Dobro večer, dobrodošli poštovani gledatelji. Dok države, regije, političari predstavljaju u najgorem, sportisti ih predstavljaju u najboljem svjetlu. Zato ćemo večeras predavnuti od politike i prednost dati sportu. Uoči odlučujućih mečeva za plasman na Evropsko fudbalsko prvenstvo. U presingu govorimo o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, ali i drugim sportskim temama i naravno o mentalitetu. Navikli smo da se ovdje u prosjeku svaka druga utakmica reprezentacije proglašava historijskom. Navikli smo i na prokletstvo baraža i na onu čuvenu igrali smo dobro, ali zeznuo nas je sudija. Sad će konačno, nadamo se svi, biti bolje. Vatreni su se već plasirali na euro. A dokle mogu letjeti zmajevi i orlovi? Večeras pitam proslavljene sportske komentatore. Milojka Pantića, Isa Bahudina Bahu, Topal Bečirevića. Dobro večer, gospodo, dobrodošli. Dobro večer iz Beograda, kišnog Beograda. Dobro večer iz Sarajeva, naravno. Također kišnog. Evo, prije ovoga dokle se može letjeti, hoću da vas pitam za komentar činjenice da tako lako svi u regiji ulijećemo u euforiju i tako lako padamo u apatiju, naravno u zavisnosti od toga kako igraju naše reprezentacije. U euforiju ulazimo i pred same utakmice. Međutim, ovaj put sada pred utakmicu Bosna i Hercegovina, Sjeverna Irska i Norveška, Srbija, nema euforije. Svi su oprezni. Zašto je to tako, Milojko? Nema euforije. Nema euforije zato što svakog pravog prijatelja fudbala malo interesuje šta će da uradi reprezentacija koju saveza koju vodi, jer to nije reprezentacija Srbije, to je reprezentacija saveza koji vodi Slaviša Kokeza. Moram da napravim jednu malu uvertiru. Naime, Sabahudin Topal Bečirević, za nas prijatelje, kratko Baho, dobro zna da sam ja čovek koji ne okoliša oko vruće teme kao mačak oko vruće kaše, nego da direktno idem u problem. A problem i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini je taj što su to dve neuređene države. Građani Bosne i Hercegovine i Srbije decenijama već su taoci. Taoci političkog, ratnog i političkog haosa koji su napravili i prave političari nacional-šovinističke orijentacije. I danas, u mirnodopsko vreme, haos u Bosni i Hercegovini pravi jedan čovek. To je onaj član predsjedništva države Bosne i Hercegovine koji mrtav ladan, kao najveći licemjer na svetu, kaže da ne priznaje tu državu u čijem predsjedništvu sedi i gde prima platu. A u Srbiji haos politički pravi isto tako jedan čovek, samo što taj jedan čovek odlučuje o svemu. On je suspendovao ustav i nema parlamenta dok ga on ne odobri, nema vlade u Srbiji dok je on ne sastavi, nema suda u Srbiji dok on ne presudi i dok nema pravde dok je on ne podeli. Nema novina i televizije dok je on ne sastavi. Tako je, doći ću i do toga. Nema televizije i novina gde on nije zaštitni znak, nema pandemije dok je on ne proglasi, nema privrede dok je ne finansiraju njegovi finansijeri, a to znači nema posla dok te on ne zaposli, nema pregovora sa Kosovom dok on ne pregovara, nema kulture bez njegovog pečata i nema sporta kome on ne predsedava. Naravno, ne direktno, nego posredno, preko svojih predstavnika. Evo, pokazat ću vam, ako niste znali. Ovaj čovek sa čalmom na glavi, to je današnji predsednik Fudbalskog saveza Srbije, Slaviša Kokeza. Taj čovek je, ova slika je napravljena jula 2009. godine,
Dan posle protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali povodom hapšenja ratnog zločinca Radovana Karadžića i sutra dan su održali konferenciju za štampu na kojoj je Slaviša Kokeza, kao što vidite, u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, u to vreme bio telohranitelj Aleksandra Vučića i na ovoj konferenciji za štampu odglumio ranjenika, da je dobio u sudaru sa policijom braneći Aleksandra Vučića, da je dobio teške povrede i glave i ruke, vidite i sami, a postoji televizijski snimak tog protesta gde se lepo vidi da nije bilo nikakve tuče, nikakvog napada na Vučića, nego je Vučić mirno razgovarao i pregovarao sa komandirom policije. Dakle, ja najavih na početku emisije večeras prednost dajemo sportu u odnosu na politiku, ali evo izgleda da su političari preduboko u sportu, da se ne može pričati ni o fudbalu, a da se oni ne pominju. Jer da bi nagradio tog glumca, ranjenika, koji je odglumio ranjenika bolje nego Richard Barton, ako se sećate onog filma Sutjeska. Kao nagradu je dobio prvo mesto potpredsjednika Zvezde, eto te veze politike i sporta. Sve je politika, a tamo gde je sve politika, u stvari nema ozbiljne politike ni u čemu. Mesto potpredsjednika Zvezde, posle toga je postao predsjednik Fudbalskog saveza Beograda i kao takav po funkciji postao član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije na kraju 2006. godine po naređenju svog političkog mentora. Izabran je za predsjednika Fudbalskog saveza. Dobro, Milojko, vratit ćemo se Zvezdi i Savezu. Ajmo za početak, ajmo pričati o reprezentacijama. To nam je glavni zapravo povod za ovu emisiju. Dakle, vi ste rekli da euforije nema zato što to zapravo nije euforija oko reprezentacije. Nego tako je. Pa svi znaju da je to Kokeza, on je napravio od Saveza agenciju za prodaju igrača. I to, ta reprezentacija je sastavljena od igrača koje je birao Kokeza lično. Pa čujte, sećate se svi dobro svetskog prvenstva u Rusiji 2018. godine, kada je taj čovek dao otkaz selektoru Slavoljubu Muslinu koji je reprezentaciju odveo na svetsko prvenstvo bez obrazloženja. A znate šta je bio povod? Zašto mu je dao? On je zahtevao da Muslin stavi na spisak igrača omladinca Crvene zvezde, Nemanju Radonjića, a to Muslin nije mu palo na pamet. Naprotiv, rekao je, kako ja da pogledam ljudima u oči da stavljam omladinca Zvezde koji nije odigrao ni 10 celih utakmica u prvoj ligi Srbije, a ne međunarodni. Dobro, a onda čujemo je dobio, kaže, ja sam te postavio, ja ću i da te smenim. Eto, to je bio odgovor. Je li u Bosni i Hercegovini ovako, Baho? Evo, Milojko je pomenuo Milorada Dodika, koji otvoreno, direktno, bez imalo stida, kaže da ne navija za reprezentaciju države čiji je član predsjedništva, politika duboko u sportu, u sportskim savezima. Evo, kad je već Milojko otvorio ovu priču, ajde da čujemo kako je u Bosni i Hercegovini, pa ćemo se onda vratiti reprezentaciji. Nerado govorim o političkim temama i o policiji uopšte, ali pošto je ona sastavni dio i sporta, kao što ste rekli sami, složio bi se dijelom. Samo bi pitao Milojka Pantića kako su to dozvolili da im Kokeza, ja mislim da je on iz Sarajeva, da im tako to sve radi po Beogradu. Što se tiče gospodina Dodika, ja nemam zaista sa njim nikakvog kontakta, ali nešto bih rekao drugo. Da je sada ovdje Ivica Osim, na primjer, i da on kaže kakav je imao susret sa gospodinom Dodikom u trenucima kada se 2010. godine, sjećate se? Da, kad je praktično savez bio pred sudom. Tako je, pred isključenjem. Komitet za normalizaciju. Veliki gospodin Ivica Osim je otišao na noge gospodinu Dodiku i taj sastanak je trajao 2 minute. On je rekao da nema problema za Fudbalski savez Bosne i Hercegovine i onda su oni sjedili dugo u noć, razgovarali i tako dalje i tako dalje. Dakle, kada je jedan autoritet fudbalski, kao što je Ivica Osim, došao pred gospodina Dodika, ovaj je pokazao jednu vrstu poštovanja i sve je bilo u redu.
Ono što zamjeram ja, ako već govorimo o Dodiku, to zamjeram samo što nekad zaista upotrebljava teške riječi na račun države i na račun tako Bosne, Sarajeva i tako dalje, ali zaista se ne bi tim bavio. Gospodin Pantić mora da zna da u Bosni žive tri naroda i da mi imamo trostruki problem ovdje. Nama nije kao u Srbiji. Dakle, ovdje žive tri naroda i ja mislim da je bolje provesti tri godine razgovarajući jedni između drugih nego, ne znam, bilo šta drugo raditi. Druga stvar, u Bosni i Hercegovini nema toliko upliva politike u sport s jedne strane, ali nažalost sa druge strane nema nikakvog upliva u sport. Dakle, njih fudbal, pošto sad govorimo o fudbalu, ja mogu reći u ukupnom sportu, jednostavno ne interesuje. Znate, to vam je kao u dnevniku. Sport je negdje 5 do 8. Dnevnik počinje u 7:30. Sve teme se moguće odradi i onda dođe sport. Dakle, nažalost, klubovi, reprezentacije i sve ostalo u Bosni i Hercegovini su taoci što političari, kad ste čuli da neko govori od ozbiljnih političara u Bosni i Hercegovini da ga zanima sport, da treba nešto promijeniti. Pa evo, to pokažu i kroz brojke. U Bosni i Hercegovini se za sport iz državnog budžeta izdvaja manje od 1%. U Srbiji i Hrvatskoj između 3 i 4%. E sad možemo se... A i od tih manje od 1% daje se lokalnim klubovima kao reprezentacije. Pa evo, ja ili čak i više nego reprezentacije. Pa evo, uzmemo primjer košarkaškog kluba Bosna. Evo, gospodin Pantić će se složiti sa mnom. To je institucija. To je evropski prvak. To je najveća sramota bosansko-hercegovačkog društva. Košarkaški klub Bosna skuplja pare, donacije po 500 maraka, po 1000 maraka da bi opstala i da bi prijavila se na kotizaciju da igra ligu. U isto vrijeme klub, ja ne podcjenjujem, ali govorim... Bosna znači kao nekadašnji prvak Evrope iz bivše Jugoslavije. Ko je kriv tu? Pa krivi smo svi. Bahu, ali znate ko je kriv još? Krivi su ljudi koji ne zanima sport i Bosna. Mene zanima. Ja sam bio jedan od onih koji su bili Šibenci na onoj utakmici prvoj 83. godine. Ja sam živio za Bosnu. Sad su došli neki ljudi koji ne znaju šta je kakva Bosna. Šta je Mirza Delibašić. Bahu. Zašto? Kako da dovedete klub na rub propasti? Evo ima Milojko nešto, izvolite. Bahu, opet se vraćamo na temu. Ko je kriv? Pa političari koji vode državu i zemlju. Koji su na vlasti. Dakle, svuda u svetu vrhunski sport je, a fudbal posebno, ne vladin i ne politički sektor života. Svuda u svetu. Posebno je profesionalni fudbal postao svetski biznis među najvećim u svetu. Tu su milijarde koje se obrću. I sad ću vam ispričati slučaj, a i u vrhunskom sportu uopšte, košarci, NBA i tako dalje, tenisu, da ne govorimo. Sad ću vam ispričati slučaj Olimpijskog komiteta Srbije. Jedan od najpoznatijih, ajde da ne kažem, i najpoznatijih u svetu biznisa, Srbin Filip Cepter je 2005. godine hteo da promeni sistem po kome država daje vrhunskom sportu neki procenat iz budžeta. Sad ja mi rekao, ne znam, 1% je to u Bosni i Hercegovini. Znate li u svetu čemu služi država kad je sport u pitanju? Služi da obezbedi infrastrukturu i da obezbedi uslove da se sportisti bave tom oblasti života. A kod nas država, sve zavisi od budžeta koji država daje, a mali je jer smo siromašne države. I onda je Cepter hteo da promeni taj sistem. To je sistem iz socijalizma, gde je država, ako ti da, ti ideš dalje, ako ne, propadaš. A hteo je da marketinški obezbedi novac, vrhunski sport kao biznis prve vrste u svetu, marketinški i od TV prava, da obezbedi novac, da sportisti ne čekaju taj novac od države. Evo, u Bosni i Hercegovini isti ljudi, Vaho, 18 godina su već na čelu olimpijskog
komiteta, izde Trađo, Marijan Kvesić, i samo se smjenjuje na pozicijama predsjednik, podpredsjednik. Je li to normalno? Ko uopšte bira te ljude? Nije normalno. Pa predsjednik Amerike ima dva mandata, 10 godina. Sutra se otvara muzej, olimpijski muzej, nakon koliko vremena? Nakon 28 godina. Kako je moguće da neko bude 14-15 godina na jednoj funkciji? Kako je moguće? Ko to bira? Ko su klubovi? Koji su savezi? To nikad niko ne provjerava. Koji su savezi članovi olimpijskog komiteta? Po tome, pa za nas je Srbija Amerika. Što se rezultata tiče. Mi malo prije govorimo, gospodin Pantić, ja sam izvedio podatak da su za dodatni olimpijski turnir prije par godina, da bi bili domaćini, dali 2,5 miliona dolara da bi se Srbija plasirala na olimpijske igre. Košarkaški klub Bosna nema 9.000 maraka da uplati kotizaciju. Dakle, pazite, radi se o jednom potpuno drugačijem sistemu gdje klub u badmintonu dobije više novaca na državnom nivou od košarkaškog kluba Bosna. Ko su ljudi koji odlučuju o tome? Evo da čujemo kolegu Pantića oko ove agonije nekadašnjeg evropskog košarkaškog prvaka Bosne. Evo samo da završim onu misao. Hajde, ja vas puštam da pričam o fudbalu. Olimpijskom komitetu Srbije. Dakle, Cevter je u tom pokušaju zaustavljen tako što mu je rečeno nismo mi tebe ovde doveli da ti menjaš sistem, nego da nam daš pare. I izbacili su ga kao pijanog gosta iz kafane. I danas je taj čovek koji je to rekao Filipu Cepteru i danas je potpredsjednik Srpskog olimpijskog komiteta. A to je bilo pre 20 godina, recimo. Prema tome, eto, tu je ključ svega. Dobro, ajte da čujemo vaš komentar oko Bosne. A što se Bosne tiče, pa i to je isto povezano za politiku. Naime, političari ti nacional-šovinističke orijentacije su razbili bivšu veliku državu koja je i, naravno, zaustavili razvoj njenog sporta i fudbala uopšte. Kako? Tako što, evo, Baho dobro kaže, njih u Bosni ne interesuje, a političare ne interesuje sport, a u Srbiji političare interesuje samo ako služe u njihovoj marketinškoj kampanji. Da se kaže, evo sad je taj i taj gradonačelnik Beograda obezbedio Srbiji turnir. Da, ovdje se nisu toga ni sjetili, još samo znaju čestitati i primiti ovako sportiste kad postignu neki uspjeh. Sjetite se vi u staroj, bivšoj velikoj državi koji su ovi političari ratom razorili. Mi smo imali prvaka Evrope i vice šampiona Evrope u fudbalu, Crvenu zvezdu i Partizan. Pa smo imali pobednika Kupa Sajamskih gradova, to je današnji, nekadašnji Kup Kupova, to je bio Dinamo iz Zagreba. Pa smo imali polufinaliste, Željo, polufinaliste Kupa UEFA, nekadašnjeg današnje Lige Evrope, Željo Sarajevo, Radnički Niš. Pa smo imali u košarci koliko prvaka Evrope, kao ni jedna zemlja od Bosne, preko Jugoplastike, Cibone, Partizana. I jedinstvo Aida, žele. A u vaterpolu, recimo, kako se zove, Mladost i Partizan. Sada vi govorite o Bosni. U Beogradu propada najbolji vaterpolo klub Evrope svih vremena, jer je bio 6-7 puta pobednik Kupa evropskih šampiona, Partizan. I niko od tih političara baš ih briga što propada takva jedna sportska vrednost. A imali smo i u rukometu, setite se, i provincijske prvake Evrope. Recimo, Bjelovarski Partizan ili Šabačka Metaloplastika. Prema tome, opet se vraćamo na istu tezu. Za sve je kriva politika. Ajmo konačno o fudbalskim reprezentacijama. Vratit ćemo se, naravno, imamo dovoljno vremena da pričamo i detaljno o politici u sportu. Dakle, Baho, nismo čuli odgovor. To što trenutno nema euforije za utakmicu Bosne i Hercegovine, Sjeverna Irska, je li to dobro ili loše? Pa jednostavno je to nametnuto. Korona je nametnula pravila. Prije 17 godina u ovo isto vrijeme mi smo čekali Dansku utakmicu koja je odlučivala za evropsko prvenstvo u Portugal. To je najveća euforija ikada.
ja mislim, u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. 50.000 ljudi, 1-1, nije bilo dovoljno za plasman. Danas nema euforije, ali sam siguran da nije bilo korone, da bi bio pun stadion, da bi bila euforija. Da, upravo to že pitam, da li je to zbog ograničenog prisustva publike na stadionu ili zbog ljudi jedva čekaju, brige ljudi o svemu? Pa ljudi pitaju kad će. Reprezentacija u Bosni i Hercegovini, za razliku od Srbije, se voli. To će meni ljudi u Srbiji priznat. Možda i zbog ovih razloga o kojima Pantić govori. Kada dođu reditelji da rade prijenos ovde, oni kažu, mi nismo vidjeli kako se voli reprezentacija kao u Bosni. Kod nas to nije. I u Bosni i Hercegovini i u dijaspori. U Bosni i Hercegovini i dijaspori, naravno. Ali oni kažu, kod nas se više navija za Zvezdu i za Partizan nego za reprezentaciju. I svak nek se suočava sa svojim problemom. Dakle, Bosna i Hercegovina ima iza sebe ogromnu armiju navijača, veliko interesovanje. Mi smo mala zemlja. Jedan put smo se samo plasirali na veliko takmičenje i to, a trebali smo sigurno 5 puta se plasirati do sad. Hrvatska je propustila samo 2 velika takmičenja i ja mislim da je ovo velika šansa, jer igramo na kraju krajeva u Bosni i Hercegovini protiv reprezentacija, prvo protiv reprezentacije, koja je sigurno u istoj ravni, ako ne i slabija od nas. Ako ne možete pobijeti u ta 2 meča na Grbavici, za plasman na evropsko prvenstvo, da, Sjevernu Irsku. Najprije Sjeverna Irska. Pa onda ili Slovačka ili Republika Irska. Ako ne možete te reprezentacije pobijeti sa igračima koji igraju u Romi, u Barceloni, u Arsenalu, onda niste ni zaslužili da se plasirate na evropsko prvenstvo. Ja sam tu vrlo jasan, ali ja sam čvrsto ubijeđen da će se ova generacija plasirati na evropsko prvenstvo i da će to biti vrhunac za naše igrače. Ja, Baho, isto tako. Evo, ja, Baho, ja sam isto ubeđen da će Zmajevi, kako vi zovete fudbalere Bosne i Hercegovine, ići dalje, odnosno ići na evropsko prvenstvo. Ne samo zato što imaju igrače u najboljim evropskim klubovima, nego pre svega imaju stručnjaka na čelu reprezentacije. Imaju jednog velikog gospodina i fudbalskog stručnjaka van kategorije, Duška Bajevića. Duško Bajević je se proslavio u svetu, u grčkom fudbalu naročito. A koga ima Srbija? Ja mislim da Orlovi slomljenih krila, ja bih tako rekao, jer jedno jedino krilo imaju, a to je Slaviša Koke za predsjednik Saveza, koji je postavio politički podobnog selektora Ljubišu Tumbakovića. Kako? Tako što je Ljubiša Tumbaković kao selektor Crne Gore odbio da vodi reprezentaciju Crne Gore protiv Kosova, koje Srbija kao ne priznaje. A kao da nije znao taj isti Tumbaković kad je žrebano, kad su žrebane kvalifikacione grupe, znao je i bio je prisutan i video je da je Kosovo u toj grupi. Zašto je čekao samu utakmicu? Dan uoči utakmice, on i još 2 igrača Crnogorca koji igraju u srpskim klubovima su napustili reprezentaciju. I posle par nedelja Ljubiša Tumbaković je postavljen za selektora reprezentacije. Je li tačno ovo što kaže Baho, da u Srbiji ljudi više vole i navijaju za Zvezdu i Partizan nego za reprezentaciju? Tačno je. U Srbiji je podela od pamti veka. Srbi se dele od Karađorđevića i Obrenovića, pa preko, ne znam, komunista i kralja, pa do Crvene zvezde i Partizana. I zaista oni koji, kad je selektor Tumbaković iz Zvezde ili Krstajić, onda je čitava armija navijača protiv te reprezentacije koju vodi Partizanovac i obrnuto. Ako je Zvezdin čovjek na čelu reprezentacije, onda svi Partizanovci navijaju protiv te reprezentacije. Uglavnom, to je jedna atmosfera koja zaista nema euforije, jer se ljudi bore za golu egzistenciju. Je li činjenica da se Hrvatska već plasirala na euro, da su Bosna i Hercegovina, Srbija u baražu, da su Slovenija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija i Kosovo ispali, je li to zapravo realan pokazatelj trenutne snage reprezentacija zemalja bivše Jugoslavije? Ajte vi prvo. Po meni to nije realno, nije realan odnos
snaga zato što Hrvatska je vicešampion sveta i to je bez ikakve dileme najbolja selekcija fudbalska u regionu. A što se Bosne i Hercegovine tiče, ja sam ubeđen da će se plasirati, da su bolji i to znatno bolji od Severne Irske. A što se Srbije tiče, mislim da u ovom trenutku bolji fudbal se igra i u Crnoj Gori i u Sloveniji, ako hoćete, a i na Kosovu. I na Kosovu se igra bolji fudbal. Mislim da pored ostalog i zbog toga... Mnogo će vam zamjeriti u Srbiji zbog ovih izjava, pa čuj, gospodine Pantić. Milojko, molim te, pošto znaš koliko te ja cijenim i volim, na kraju krajeva dobio si nagradu najveću, kao što si rekao, u Sarajevu. Ali možeš li nam onda objasniti kako je to Srbija najveći izvoznik fudbalera na svijetu posle Portugala, Brazila i Argentine? Kako je moguće da imaju takav lobi, da igraju u najvećim klubovima svijeta, evo, otkako znamo za Srbiju? To je plod minulog rada, moj Baho. To je plod minulog rada kada se u Srbiji stvaralo. Stvarali su se igrači. To je bilo na području cele Jugoslavije sistem stvaranja igrača. Sjeti se kako su radile škole, omladinske škole fudbala, od onih na Jadranu do Kopaonika i Zlatibora i tako dalje. Minuli rad sada polako, njemu ističe vreme, rok trajanja i sada fudbal u Srbiji vode, znate ko? Fudbal u Srbiji je u rukama polukriminalnog i kriminalnog sveta, polukriminalnih i kriminalnih struktura. Recimo, ispričat ću vam jedan detalj, baš kad sam pomenuo Duška Bajevića, iz jednu epizodu iz njegovog kratkotrajnog trenerskog staža u Crvenoj zvezdi. I sve će vam biti jasno. Naime, Duško je vodio Zvezdu na pripreme u Španiji. To sam čuo od prijatelja koji je išao da poseti Duška. I u hotelu u kome su boravili, u kome je boravila Crvena zvezda, zatekao je Duška Bajevića u društvu ljudi koji ono kockasti, nabildovani, zalizani, sve drugo samo ne fudbalski funkcioneri. Kad je Duško završio razgovor sa njima, pitao ga je prijatelj, ko su ti ovi kao da su juče došli sa ratišta? Kaže Duško, savremenim jezikom rečeno, to su investitori. Svako od njih ima svog igrača u Crvenoj zvezdi koga plaća i očekuje da dobije, naravno, nagradu, odnosno proviziju, novac kad se taj igrač proda, jer oni su pod ugovorom sa njim. Da, evo kad smo već pominjali Crvenu zvezdu, ali hoću ovo da vas pitam. Vi ste javno prije 4 mjeseca, javno ste se odrekli Crvene zvezde, iako ste vatreni navijač bili cijeli svoj život, a sve nakon što su čelnici Crvene zvezde, Dragan Džajić i Zvezdan Terzić, počasni dres Crvene zvezde dodijelili osuđenom ratnom zločincu kapetanu Draganu. Vi ste za režimske medije nakon toga postali strani plaćenik i izdajnik. Je li se išta u međuvremenu promijenilo, Milojko? Znate, šta su dva osnovna principa u savremenom svetu na kojima počiva savremena civilizacija? To su znanje i odgovornost. Vlastodržci su u Srbiji ta dva osnovna principa preokrenuli u neznanje i neodgovornost. Znači, od Fudbalskog saveza preko fudbalskih klubova vladaju polukriminalne i kriminalne strukture i ratni profiteri, čisti ratni profiteri, to su ovi što je Duško Bajević zove investitorima. Dakle, oni su u klubovima i oni vode klubove, to su huligani zapravo, nekadašnji pripadnici ili nasljednici pripadnika paravojski
Arkanove paravojske koja je ratovala po bivšoj Jugoslaviji. Dakle, oni, i to vam samo pokazuje da u Srbiji zapravo postoji formula kojom se drži vlast i kojom se vlada. Ta formula skraćeno glasi S ili S T H T H S T H. S je služba. Nereformisana služba državne bezbednosti još iz komunističkih vremena. T to su tabloidi, tabloidno smeće. I H to su huligani, odnosno navijači. Kako profesionalni navijači postoje samo u Srbiji. Njih, oni su zapravo produžena ruka službe. I oni služe za razne prljave poslove koje obavljaju u ime države. I zbog toga nema ni Zvezda, ni Partizan, nemaju publiku više. Jer pravi prijatelji fudbala više ne idu na utakmice. Jer ovi profesionalni navijači tu rade šta hoće. Sjetite se šta je Margaret Thatcher rekla ljudima koji su vodili fudbal u Engleskoj ono posle onog haosa i pogibije na Heysel stadionu u Briselu. Rekla je, ili ćete ovu stoku oterati sa stadiona, ili ću vam ja ukinuti fudbal kao sport. I naravno, oni su oterali huligane i danas se u Engleskoj fudbal igra kao u pozorištu. Međutim, šta je problem kod nas? A problem je upravo u tome što su navijači produžena, ti huligani, produžena ruka službe. Dobro, Milojko, evo da čujemo još Bahu, moramo na pauzu, stanje u Bosni i Hercegovini. Zašto u savezima ovdje nema mjesta, Baho, za velikane? Zašto si u savezima 10-15 godina isti ljudi na čelu? Pitate članovi izvršnog odbora, politika, 10 ljudi je iz Republike Srpske, 10 Hrvata i 10 Bošnjaka. Ili mislite da se i u jednom drugom savezu, košarkaškom ili rukometnom ili u bilo kom drugom savezu, tako slažu kao u fudbalskom? To nema. Znači ovdje se, Milojko reče da su u Srbiji ratni profiteri, zapravo vladari sporta. Ko su ovdje vladari sporta? Oni koji su prenijeli u saveze zapravo ustrojstvo države. Pa mi ne znamo. Jesu li savezi žrtve podjele ove zemlje na entitet? Možete li meni nabrojati neko ime da vi znate da je, ja znam Seju Kajtaza i to, on je više pridruženi član koji je bio u Komitetu za normalizaciju. Kada se trebao vaditi bosansko-hercegovački fudbal, onda su u tom Komitetu za normalizaciju bili Sergej Barbarez, Sejo Kajtaz, Faruk Hadžibegić, Duško Bajević i tako dalje. Kada se trebalo, dakle ja sam bio na tom sastanku u Beču i boga mi su ljudi iz UEFA kad su vidjeli u kakvoj smo delegaciji došli i sa kojim igračima, sa kojim asovima jer ih poznaju, promijenili stav. Kada je, zašto danas nema Barbareza u savezu? Zašto nema Safeta Sušića? Ja mislim da je, pa vidite šta je Safet Sušić doživio ovdje. Čovjek koji nas je odveo na svjetsko prvenstvo, čovjek koji je bio najbolji fudbaler Sarajeva, Bosne i Hercegovine, Jugoslavije i najbolji strani igrač svih vremena, Paris Saint-Germaina, dozvolio je ovdje da ga na linč stave, na stup srama. Šta se pisalo o Safetu Sušiću? Pa to ne podnio niko. Ko bi se vratio ovdje? Da vam kažem, u eri medija, u eri plaćenih medija, u eri svakome onome kome je dostupna bilo kakva društvena mreža, ovdje niko ko je velika ne velja. Ovdje ljudi žele prvenstveno drugome loše, pa makar i on nemao ništa od toga. Dakle, ljudi samo žele drugima da im se desi loše. I zbog toga je stanje takvo i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji i svugdje. Mi najviše ovdje trpimo sve to. Ovdje nema nikakvog sistema. Dakle, ovdje su sportski uspjesi, Amire, incidenti. Zašto je otišao Tuka u Italiju? Zašto je pronašao talijanskog trenera? Zbog čega? Zbog čega naši malobrojni igrači idu? Zašto je otišao Džumbur u Beograd pa mu se zamjeralo što je otišao u Beograd da bi on ušao među 30 najboljih tenisera? Dakle, mi nemamo. Ljudi ne žele uspjeh. Ljudi jednostavno su opersani od sporta. Ja ne mogu da vjerujem da... Pa mi smo napravili jedan bazen olimpijski, napravilo se 50 klubova, nemamo vaterpolo reprezentaciju. Ja vam tvrdim, evo,
Onako vam kažem, da sam vodio taj savez, vaterpolo savez, da je neko odveo bi tu reprezentaciju na evropsko prvenstvo. Pazite, vi napravite 50 klubova. 50 klubova napravite u jednom bazenu olimpijskom. Dakle, ljudi samo traže na tom malom 300 ekipa, 300 društava ili kako hoćete, aplicira godišnje u kantonu Sarajevo za pomoć. Da li je to normalno? Da li je normalno da kanton Sarajeva spašava rukometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine? Ne može... Što će mora neko kad neće država? Pasite, da vam kažem. Neće država da stane iza svoje reprezentacije. Pa pasite, u državnom 1,5 milijuna maraka ste rekli, bio sam svjedok da se podijeli na stotine klubova. Desilo se jednom, da ne govorim sad o kojem entitetu, da je ostalo viška para. I kad su pitali tadašnjeg ministra da se podijele te pare, da se da nekome, on je rekao da ne može. Pazite, on odlučuje da se ne mogu te pare dati nekome. On kaže to ne može. Mi ne želimo da damo te pare. Pa ja ne mogu da vjerujem da vi ne znate te stvari. Kad smo čuli nekoga iz federacije, jaku osobu iz ministarstva da kaže da nešto priča o sportu, ne može doći tema sport. Sport je na kraju. Jesu li u međuvremenu predsjednici saveza, generalni sekretari zapravo privatizirali saveze? Ne. Spas je u privatizaciji. Ne, jesu li ih oni privatizirali ili smatraju oni, svojom imovinom? Oni smatraju kad uđu u klub, oni se ponašaju bahato, oni ne znaju šta rade, bezbroj ljudi ulazi u saveze po toj stranačkoj liniji, to se zna, to je vrlo svima jasno. Dakle, i onda dolaze ljudi koji nemaju veze sa sportom. Moj život je sport. Ja sam čitav život u sportu. Ja sam sa 7 godina zvao Mirka Novosela i Žeravicu na telefon da ih pitam zašto je izgubila tadašnja Jugoslavija. Niko nikad nije prišao da kaže, pa znate, možete li nešto pomoći u rad svojim savjetom. Dobro, moramo na pauzu, poštovani gledatelji, vidimo se za nekoliko minuta. Evo nas nazad u presingu, sportski presing večeras, sportska srijeda, proslavljeni sportski komentatori Milojko Pantić i Sabahudin Baho, Topal Bečirević, večeras gosti naše emisije. Kako je moguće, Baho, da Bosna i Hercegovina kao dokazana zemlja talenata nema sportskih uspjeha? Je li do politike ili do mentaliteta? Govorili smo u prvom dijelu o olimpijskim medaljama. Podaci. Nema. Hrvatska 44 olimpijske medalje, Slovenija 40, Srbija 15, Srbija kao nezavisna država 15. Crna Gora, Makedonija i Kosovo po jednu olimpijsku medalju imaju, a Bosna i Hercegovina nijednu. Pa je li vam taj podatak dovoljan o svemu o čemu mi pričamo? Jedna smo od dvije evropske zemlje koja nema olimpijsku medalju. Zašto je to tako? Dakle, sistem je nakaradan. Pa zamislite da dolazi čovjek u Sarajevo i kaže dajte nam za reprezentaciju ili dajte nam za potencijalnog olimpijskog kandidata, dajte nam vi pare. I kuca na vrata kantona Sarajevo. Znate li vi da kada se sve zbroji, kantoni ili županije, kako kažu, federalna ministarstva, državna ministarstva, da se ipak na godišnjem nivou odvoji preko 25 miliona za sport u Bosni i Hercegovini. Ali pitanje je kome idu te pare? Jel može u isti koš stat košarkaški klub Bosna ili neko uspješan ili nogometni klub Zrinski, rukometni klub Borac, šta god hoćete, recite izviđač kao nekada sjajan i neki klubovi koji nema uopšte, ali su sa ljudima prisni. To je sve, to traje. Ljudima treba reći otvoreno. To traje i dan danas ta rođačka, drugarska, znate, daj meni i mom klubu 10.000 maraka da opstanem. A to ide u privatni džep jer on ništa od toga ne radi. Taj klub ne eksistira. Dakle, sve je tako u Bosni. Fudbal je još dobar. Znate zašto je fudbal dobar? Zašto govorim za Fudbalski savez? Imaju ogromne nagrade pri UEFA i FIFA i to je sasvim logično da u regionu i u svijetu fudbal, evo kako se plasiraš, dobijaš 15 miliona na odlaskom i rješavaš sva pitanja. Svi su zadovoljni. A da li, Baho, tom nedostatku uspjeha doprinosi to što dobar dio igrača koji su potekli iz Bosne i Hercegovine zapravo odlučuju da igraju za Srbiju, Hrvatsku ili neke treće zemlje? Dobar dio odlučuje i Bošnjaka da igra za Švicarsku, za Sloveniju i tako dalje. Imate dva razloga. Jedan je što ljudi odlaze iz ovog Sivila ovdje, nema trenera,
treneri su najveći problem, posebno za mlade u sportu. Dakle, kad dođete do 16. 17. godine, vi jednostavno tragate za dobrim trenerom. Odete u Sloveniju i vidite da se tamo radi 5 puta bolje. Druga stvar je što su ljudi rođeni u Švicarskoj. Rođeni su negdje drugo. I treća stvar je što jedan dio Hrvata i Srba osjećaju Srbiju, odnosno Hrvatsku, kao svoju domovinu i vole da više igraju ako dobiju šansu, jer smatraju da će kroz te dvije reprezentacije dobiti poslije veći, jači i bolji angažman u inostranstvo. I dobar dio Bošnjaka igra za treće reprezentacije. Bosna igraju za Švicarsku, igraju za Sloveniju. I to je uticaj političara, ljudi. Naravno. Gledajte, molim vas, ovi danas su dodijeljena 2 diplomatska pasoša. Nurkiću i Musi u košarci. I ja to pozdravljam. Ali zar nije trebalo vratiti pasoš Nihadu Đedoviću, kome nisu ni objasnili kad je vraćao pasoš, zašto mu je oduzet pasoš i on ne može više da igra za Bosnu i Hercegovinu? Zar svi vrhunski igrači ne zaslužuju diplomatski pasoš da im se olakša da putuju po svijetu? Evo da čujemo, Milojka, kako vama to izgleda iz beogradske perspektive, zapravo ovo sve što se dešava u Bosni i Hercegovini, zemlja talenata, rasadnik dobrih sportista, ali nema uspjeha. Znate šta, nije presušio izvor talenata. Presušila je pamet, sportska pamet kod ljudi, kod političara da ne govorimo. Ja nikada neću zaboraviti izjavu 16-godišnjeg Novaka Đokovića u mojoj emisiji Sportska galaksija 2003. godine. Dakle, imao je 16 godina i rekao je, ako želiš da postaneš vrhunski sportista, moraš da odeš iz ove zemlje. To je ovo o čemu je Baho govorio. E sad, pričali smo gde su vrhunski sportisti u sportu. Pa evo, pogledajte slučaj u Srbiji. Vrhunski sportista i jedan od najboljih vaterpolista sveta, Vanja Udovičić, je ministar sporta u vladi Srbije. Ali taj isti pripada kriminalnom svetu o kome ja sve vreme pričam, jer je, evo vidite, na naslovnoj strani uplatio fantomskoj firmi 1.200.000 evra, prevedeno u dinarima. To je bilo 2016. godine. Evo ga čovek i dan danas ministar. Znači, novine su na sva zvona oglašavale da je u pitanju kriminal, da je u pitanju pljačka novca namenjenog sportistima, ali ništa se ne dešava. Ne dešava se, on i dalje radi svoj posao. Zašto? Zato što je na to mesto ga je postavio čovek koji ga je ponizio, čovek koji pušta kišu u Srbiji, koji ga je ponizio pred celim svetom kada ga je pitao: jesi li ti Franja ili Vanja, aludirajući na njegovu nacionalnost, na njegovo poreklo. On je rekao: ja sam ono što ste vi, što vi mislite, gospodine predsjedniče. I zato je i ostao dobro, do kraja mandata. Često Milojko pominje nacionaliste. Da li upravo Baho zbog toga što sport ujedinjuje, što bi sportski uspjesi ujedinili ovu zemlju, zapravo nacionalisti ne daju reprezentaciji novac, ne daju da ide dalje? Siguran sam da ima takvih ljudi. Dakle, siguran sam da ima onih koji kažu nemoj tamo dati. Ali ako hoćemo Bosnu i Hercegovinu nedjeljivu kao što i jeste, ako hoćemo da je Bosna i Hercegovina i Mostar i Sarajevo i Tuzla i Banja Luka i tako dalje, mi moramo jedni s drugima non stop razgovarati. Mi moramo iz Sarajeva ići u Banja Luku, oni dolaziti nama ovdje. Možda je trenutno situacija u Republici Srpskoj, kada je sport u pitanju, bolji nego u Federaciji. Kaže, možda je bolja, ali niko se ne bavi tim, niko to ne istražuje. Iz Republike Srpske će doći novi predsjednik Fudbalskog saveza. Šta će to sad donijeti? I to je isto vjerovatno postavljeno. Njemu je valjda Dajđa ili kako se kaže, Ujak, Stric, gospodin Dodik. Ja ne znam, ja nemam predrasudu. Nek igra 11 Srba za Bosnu i Hercegovinu. Samo nek budu najbolji. Neka dođe i taj gospodin iz Banja Luke, neka dođe i Mate iz Širokog Brijega i Ahmed iz Sarajeva. Pa to je Bosna i Hercegovina. Ja takvu Bosnu i Hercegovinu želim. Ja takvu Bosnu i Hercegovinu komentaršem. Ja je takvu osjećam. Ja ne znam drugačije. I zašto ići s predrasudama? Ako bude dobar taj predsjednik, super. Pa bio je dobar
Neki će reći nije, jest, ali taj Dino Begić je bio dobar, otišao je sa Osimom tamo, radio i tako dalje. Ali ovdje nema dobri kad svi odmah pritišću i kažu niko ne velja, niko nam ne velja, ni u bilo čemu. Evo da čujemo malo kako se postavljaju navijači u Srbiji, kolega Pantiću, kad igraju Bosna i Hercegovina ili Hrvatska s nekim, a kako u Bosni i Hercegovini kad igraju Srbija ili Hrvatska. A vi znate slučaj iz 2018. godine, posle, odnosno za vreme svetskog prvenstva, kada sam ja na hrvatskoj televiziji rekao da pred utakmicu Hrvatska-Rusija, da će da u Srbiji postoje i građanski orijentisani ljudi koji će navijati za Hrvatsku, ali da postoji vrlo jaka nacional-šovinistička vladajuća garnitura koja sanja da Rusija pregazi, iz čiste mržnje naravno, da Rusija pregazi hrvatski nogomet, što se neće dogoditi jer Hrvatska ima bolji tim. I tako je i bilo. Ali da, i tad ste bili proglašeni stranim plaćenikom. Izdajnikom, stranim plaćenikom i tako dalje. E sad, ni po jada za mene. Njihova svest i savest dopiru do one filozofije Zulu plemena u Africi, koja kaže da je dobro kad naše pleme napada drugo pleme i otima im krave i žene. Dobro, to je bio vaš stav, i rekli ste tada oko Hrvatske. Kad oni napadaju nas. A kako se ljudi postavljaju, Milojko? Šta, kako? Kako ljudi, kako narod kad igraju Hrvatska, Bosna i Hercegovina? Srbija, Bosna. Pa evo, lepo je rekao Baho, oni, a to je sve plod rada političara. Narod običan ne priznaje državu Bosnu i Hercegovinu, nego priznaje Republiku Srpsku. I onda kad igra Bosna i Hercegovina, to su ti nacional-šovinistički političari koji vladaju već decenijama. Ajde da čujemo, i Bahu. Moram se nadovezati. Ja živim u Bosni i Hercegovini. I ja sam na terenu non stop. Ja moram reći ovo. Ljudi su zbunjeni. I u Hercegovini, među Hrvatima i među Srbima u Republici Srpskoj. 100 puta, a pokazao sam vam i poruke, 100 puta me ljudi zaustave u Banja Luci i kažu, kad me vide, Baho, kako ćemo igrati? Kako ćemo proći? To mi se dešava i u Širokom Brijegu, to mi se dešava i u Posušju i u Mostaru zapadnom, ako tako treba reći. Pitaju ljudi, ljudi su zbunjeni, ljudi bi voljeli da navijaju za Bosnu i Hercegovinu. I osjećaju to. I dolaskom igrača i hrvatske i srpske nacionalnosti posljednjih 10-15 godina, vjerujte da se to promijenilo. Evo zadatka za novog predsjednika koji dolazi iz Republike Srpske. Neka organizira utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine u Banja Luci. Ali će morati kontra Dodika, jer je upravo u ovoj emisiji rekao da neće dopustiti. Ali evo, neka organizira, Bosna i Hercegovina igra na teritoriji Republike. Neka pita strica, neka urade tu dobru volju, neka kažu, neka Bosna i Hercegovina odigra u Banja Luci. Pa Banja Luka je moja i njihova. I samo još nešto kad je rekao... Ajde, samo kratko. Evo pismo iz Bosne, legendarni komentator koji je napisao isto 2018. da ne vidim kako će Engleska pobijeti Hrvatsku 2018. godine. Dakle, dobro pratimo fudbal, Milojko, pa i tad kažu zašto daješ takve izjave, dodvoravaš se Hrvatima. Mislim, to su, a onda kad navijam za Bosnu, svim srcem kaže kako navijam. Dobro, mnogo puta postavljeno pitanje, regionalna fudbalska liga, zašto ne fudbal kad može košarka? Šta vi velite, Milojko? Sve dok postoje nacional-šovinistički političari u ovom regionu, odnosno huligani navijači na stadionima, u svim državama regiona nema šansi da se igra regionalni fudbal, regionalna liga. Zašto? Ja bi zabranio dolazak gostujućih navijača odmah u startu 5 godina. Tako i siguran je. Sam da Tako. Bi svaki grad u bivšoj Jugoslaviji organizovao regionalnu ligu. Međutim, dobra vijest je, Milojko, moraš se složiti. UEFA je to preuzela na sebe. Od sljedeće godine ide treće takmičenje, neki format starog kupa kupova i ja sam ubjeđen da će se sretati klubovi sa prostora bivše Jugoslavije.
Najbolji klubovi. Tako najbolji je. Klub. Jer pitanje ovdje je kako zapravo neki veliki klub iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske može biti motiviran da igra ligu kad mora za vikend igrati u nekom selu koji ima klub u prvoj ligi, a u srijedu protiv Celtika ili Reala. Ma nije, Amire, u pitanju motiv. U pitanju je sistem. Može li, recimo, pitao mi je svojevremeno jedan navijač, može li Obilić da pobedi ovoga Bajerna? Obilić koji je ratni zločinac Arkan doveo do titule šampiona Srbije i Crne Gore. Ja sam rekao može, ali u epskim narodnim pesmama. Ono, Kraljević Marko i Musa Kesić, to je to. Dakle, možete li vi da zamislite da neki klub iz provincije Srbije, Bosne i Hercegovine, pobedi Partizana i Zvezdu, kao što je sada Aston Villa tukla prvaka Evrope Liverpoola sa 7-2 čak. Ne može ni jedan klub iz malih sredina u Srbiji da pobedi Zvezdu i Partizan ni sa jednim golom razlike, a ne sa pet. Zašto? Zato što je sistem takav. I prema tome nema šansi ni jedan klub u Srbiji, ni u Bosni i Hercegovini, dok se ne promeni sistem, dok ovaj delegatski sistem upravljanja u sportu, koji su ti ratni profiteri i kriminalci, samo preinačili tako što su upravljačka prava promenom statuta promenili u vlasnička prava. I oni vode sve. Oni su praktično vlasnici. I prava na prenos utakmica, jako zanimljiva zadnjih dana. Evo, moramo završavati emisiju, ali moram naglasiti zbog publike u regiji zapravo da će svi biti u prilici gledati utakmice, evo konkretno utakmice polufinala baraža Bosna i Hercegovina, Sjeverna Irska i Norveška. Srbija United grupa omogućila je gledateljima koji nemaju Novu BiH u Bosni i Hercegovini, Novu S u Srbiji, da skinu aplikaciju EON i tako besplatno pogledaju ove utakmice, ali i utakmice, predstojeće utakmice Lige nacija u nedjelju. Veliki problem je oko samog prenosa, Baho. Pa meni je to... I uopće način na koji ljudi mogu gledati utakmice. Meni to nije normalno. Dakle, bez obzira o kakvoj se radi situaciji između Nove BH, Nove Sport, sa BH Telekomom, sa MTEL-om i tako dalje, ali posebno za BH Telekom, nije mi normalno da kažu preuzet ćemo utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Jesam li ja to neprijatelj Bosne i Hercegovine? Jel to Edin Džeko neprijatelj Bosne i Hercegovine? Jel to ova televizija neprijatelj Bosne i Hercegovine? Je li Nova BH neprijatelj Bosne i Hercegovine? Ljudi moraju malo stat pred ogledalo i ako si dobio direktorsku fotelju, ako si dobio nešto, čovječe, dragi, razmisli malo. Svi zaslužuju da gledaju tu utakmicu. Svi živimo za tu utakmicu. Mi smo željni pobjeda, 30 godina čekamo pobjede i plasmane. Moram da kažem još nešto, Amre. Znam da je finiš. Molim vas, udružimo se, ustanimo malo za sport, ako već ne znamo neke druge stvari. Mejdan je propao u Tuzli, legendarna sala. Treba 2 miliona maraka. Tamo UNDP, ovo ono, 470 miliona ima kanton Tuzla, ne mogu da odvoje pare za Mejdana, 2 miliona. Košarkaški klub Bosna, Sarajevo ima budžet od milijardu maraka. Od milijardu maraka. Dajte, završite posao. Fudbalski klub Čelik, Milojko, fudbalski klub Čelik je završio u Zolskoj ligi. Ne znam, pa to je isto i OFK Beograd. Onaj OFK koji je pamćen u celoj državi bivšoj, sad je u četvrtoj, petoj ligi. Evo, ovo je bio Bahin apel za spas fudbala i sporta generalno. Da čujemo vas, Milojko, za kraj. Dakle, evo, ovo je za kraj. Nema uređenog sporta bez uređene države. Nigde, pa ni u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Hvala vam, gospodo. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bio ovo Sportski pressing. Bilo i politike više nego što sam očekivao. Doviđenja.